Plivanje je disciplina koja veoma dobro djeluje na zdravlje ljudi, a uz to je zabavno i najbolji način osvježavanja u vrućim ljetnjim danima. Na bazenima Banje Dvorovi i ove godine organizovana je ljetnja škola plivanja, kako bi svi mali i veliki neplivači što lakše savladali ovu disciplinu. Do sada su završene dva kursa, dok treći počinje u subotu, 2. avgusta. Imamo prilagođene uslove i maksimalne uslove, a mi inače obučavamo djecu od nekih 5-6 godina pa naviše. Imamo instruktore ili učitelje plivanja koji su već iskusni, koji već duže vremena rade, tako da to sve protiče u jednom finom ciklusu, u jednom programu. Od 20 časova, 10 dana traje i glavno sva djeca nauče da plivaju. Tokom 10 dana koliko traje jedan kurs u školi plivanja, polaznici savladaju osnovne tehnike disanja i održavanja na vodi. Prvih dana učimo samo ove najosnovnije stvari, znači navikavanje, privikavanje na vodu, tehniku disanja, vježbu disanja, to je otprilike onih prvih 2 do 3 dana. Onda poslije krećemo sa ovim takozvanim plutačama. To su pomoćna sredstva koja djeci na početku tih nekih 3., 4. dan pomažu u plivanju, da bi poslije nekih 7-8 dana radili bez plutače i na kraju se vrše testiranja 9. i 10. dan. Uglavnom, u 95% slučajeva djeca savladaju ove osnovne stvari. Mališanima ipak druženje i igra na prvom mjestu, a upravo oni su ti koji i najbrže prevaziđu strah od vode i savladaju tehniku plivanja. Šta si ti naučio ovdje na časovima plivanja? Pa da plivam, da ronim i da plutam. Ovdje sam naučila da plutam na leđima i na grudima. Šta ti se najviše dopada? Da plutam na leđima. Plivati mogu sve osobe, nezavisno od uzrasta ili težine. S obzirom da se plivanjem ne opterećuju zglobovi, a tijelo se nalazi u gotovo bestežinskom stanju, plivanje ne predstavlja napor organizmu, a s druge strane jedina je aktivnost tokom koje je svaki dio vašeg tijela aktivan.